Ivana Dragić iz Novih Banovaca neće od ponedjeljka 11. maja dovoditi svog sina u predškolsku ustanovu Radost, gde pohađa pripremni predškolski program. Ja za sada radim od kuće i do daljnjeg je tako. Kada poslodavac bude rekao da je potrebno da dolazim u kancelariju, moje dete će krenuti u vrtić. Oni koji moraju na posao, ići će na posao, dete će dolaziti u vrtić. Otvaranje vrtića i produženog boravka u osnovnim školama namenjeno je samo za decu čija će oba roditelja početi da rade i koji nemaju drugo rešenje za čuvanje dece. Predškolske ustanove su zatražile od roditelja da se izjasne ko namerava da šalje decu u vrtiće. 164 roditelja se izjasnilo za potrebe za vrtiće. Od tog broja jedno 30% se prijavilo dece jaslenog uzrasta od 1 do 3 godine, 20% dece uzrasta 3 do 5,5 godina i 10% dece preškolskog uzrasta. Sve ukupno negde oko 20% kapaciteta ukupnog broja upisane dece. 5 objekata će biti otvoreno, a to su Bubamara u Belegišu, Leptirić u Starim Banovcima, Maza i Lunja u Novim Banovcima, Žirafica u Novim Banovcima i Heroj major Goran Savić u Novim Banovcima. Objekat Švrća, deca će biti primljena u objekat Maze i Lunja. Roditelji su obavezni da predškolskoj ustanovi dostave potvrdu za oba roditelja od poslodavca da moraju da rade, kao i potvrdu od pedijatra o zdravstvenom stanju deteta. Vrtići će raditi od 6 do 17 časova, a prijem i otpust dece će se obavljati na ulazu u ustanovu, dakle roditelji neće ulaziti u vrtić. Posle dvomesečne pauze pojedina deca će prolaziti kroz ponovnu adaptaciju. Ono što je zadatak roditelja to je da razgovaraju sa decom, da ih pripreme, da im kažu da je to njihov vrtić, da će oni tu i dalje imati prostor za igru, za istraživanje, za druženje, ali da će malo biti drugačije, vaspitačice imaće masku, imaće rukavice, ali da to ne treba da ih buni. U toku je i elektronski upis u predškolske ustanove. Najveće interesovanje u Podunavlju vlada za upis u jaslene grupe. Inače, konkurs za upis dece u predškolsku ustanovu Radost otvoren će biti do 15. maja.